Udruženje žena Etnoforum Svrljig poziva predstavnike malih i srednjih preduzeća iz Svrljiga da im u narednih mesec dana dostave podatke svojih firmi, proizvodni program, slike i sve ostalo što smatraju da bi bilo relevantno i zanimljivo kupcima, da bi se od tog materijala izradila objedinjena brošura na srpskom i engleskom jeziku sa kojom će moći da se predstave preduzeća iz Svrljiga potencijalnim kupcima, dobavljačima i investitorima. Takođe, u narednom periodu udruženje Etnoforum će organizovati radionicu o važnosti lepo dizajniranih za oko prijemčivih i kvalitetnih etiketa i ambalaže, što dovodi do povećanog obima prodaje proizvoda, a radionicu će voditi profesionalci u tom poslu, predstavnici umetničke škole u Nišu i njihovi profesori grafičkog dizajna. Druga radionica u okviru projekta je predstavljanje programa koje Razvojna agencija Srbije nudi malim i srednjim preduzećima, a Regionalna razvojna agencija Jug sprovodi. U okviru programa predviđene su posete sajmovima, podrška i pomoć u okviru izvoza, brendiranje, dizajn ambalaže, bar kodovi i uvođenje standarda. Traženu dokumentaciju i promotivni materijal možete poslati na mail etnoforum@gmail.com. Ovaj projekat ekonomskog osnaživanja malih i srednjih preduzeća finansira Evropska unija u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije kroz program EU Pro.